svi imamo tog jednog prijatelja, ali samo jednog koji se non stop ljuti i ceo život sve pamti. Da nemam ruke, a da se vidim. Dosta iPhone-a, to je kao pesma. Da ti ja objasnim. Što si ljut? Druže, kad ćeš da mi vratiš onaj kliker iz treće razreda osnovne škole? Bukvalno, pamtite nešto što se desilo pre 10 godina. Lajkujte ako imate.